više eksplodiralo. Potreba za tako nešto je bila naglašena, nas nije bilo. Ne znam da li smo očekivali, ali prije tog bih rekao, to mi smo dobili. Rekao bih da su dobili svi proizvođači koji su naslonjeni na nas, jer to je naša snaga, odnosno su dobili svi naši kupci koji su prepoznali naš rad na šibenskom, odnosno na hrvatskom proizvodu. Pa radi se o tome da dan započinjemo i završavamo sa pranjem zubi, ako zube peremo sa hrvatskom pastom, i tako se ponašamo kroz cijeli dan, vrlo jednostavno. Hrvatska proizvodnja bi se prilično uposlila. Šibensko srce znači da mi kao tvrtka želimo se odgovorno ponašati, a isto tako da pozivamo kupce iz naše županije da se odgovorno ponašaju. Hoćeš ti u sredinu, da ovaj